Dakle, knjižena nagrada Drago Žerve pokrenuta je 1961. godine, odnosno tad je raspisan prvi natječaj, a zapravo je prvi dobitnik proglašen 62. godine. No, kroz sve te godine do danas nagrada je rasla, evoluirala je kako to i treba zapravo biti kod svih dugovječnih projekata, pa je onda 2005. godine prerasla lokalnu razinu i postala je nacionalna nagrada. Zanimljivo je da se zapravo svo to vrijeme objavilo nekih 70-ak knjiga, a ono što je posebno zanimljivo da je njih objavilo čak 30-ak različitih izdavača. I onda je 2013. godine donesena zapravo odluka da Gradska knjižnica Rijeka bude ta koja će biti izdavač nagrade Drago Žerve, što mislim da je još jedna posebnost ove nagrade i jedna jako, jako dobra odluka koja onda daje i sigurnost i stabilnost budućnosti nagrade. Nagradu Drago Žerve osvoje sam za rukopis Krvotok. Riječ je o romanu koji je zapravo nekako glavna ideja toga je bila da imamo tri narativna toka čitavu knjigu. Znači, kao čitatelji pratimo neimenovanu pripovjedačicu, jednog kapetana i osobu koja šalje telegrame. Ta tri pripovjedača nas kroz čitav roman vodu na neko imaginarno putovanje koje započinje u Lisabonu da bi se nastavilo preko Venecije, Ljubljane, Splita i sve na kraju završilo na jednom neimenovanom otoku. Ono što je mene zapravo najviše zanimalo kao neka glavna tematska preokupacija je koliko mi kao ljudi, koliko su naša sjećanja pouzdana i koliko sve neke stvari koje nam se prije dogode, koliko smo kasnije podložni tumačenjima, krivim ili ispravnim, koliko oduzimamo ili dodavamo. I tako da nekako i glavna ideja te knjige je da upravo pokaže na tu nemogućnost da mi našim sjećanjima zapravo i vjerujemo. Baš sam malo prije rekao, u sudačkoj nadoknadi dobit ovako priznanje, to puno znači i za mene i za moje građane. To je život u Senju prošlo stoljeće. Ona je pisana čakavski. To je izbor iz mojih nekoliko prije izdanih knjiga. Sve je to pisano za Senj i da bi se čakavska beseda produžilo život čakavskoj besedi. Evo, baš sam napisao na ognjišću senjskom, još ima trun žerave i trun bave, još tinja beseda domaća. Ali ona se sve više i više gubi, nažalost.